U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Alif, Lam i Mra. To su znaci Kitaba, a ono što ti se objavljuje od gospodara tvog, istina je. Međutim, većina ljudi ne vjeruje. Allah je taj koji je podigao nebesa bez stubova koje vidite. Zatim se postavio na arš i podčinio je sunce i mjesec. Svako je plovi do roka određenog. Upravlja stvar, razlaže znakove, da biste vi u susjed gospodara svog bili sigurni. I on je taj koji je rasprostro zemlju i načinio na njoj planine stabilne i rijeke i od svakog od plodova na njoj načinio je par, dvoje. Prekriva dan noću, u istinu, u tome su znaci za ljude koji razmišljaju. I na zemlji su predjeli susjedni, i bašće grožđa, i usjevi, i palme u parovima, i koje nisu parnjaci, a napajane vodom jednom, i istakli smo ih jedne nad drugima po ukusu, u istinu, u tome su znaci za ljude koji razumiju. A ako se čudiš, pa čudo su riječi njihove. Zar ćemo kad budemo prašina, uistinu mi u stvaranje novo? Takvi su oni koji ne vjeruju u gospodara svog, a to su oni na čim vratovima su okovi i takvi će stanovnici vatre biti. U njoj će vječno biti. I požuruju te zlu prije dobra, a već su prije njih prošli primjeri kazne, a u istinu, gospodar tvoj je vlasnik oprosta prema ljudima, uprkos zuluma njihovog, a u istinu, gospodar tvoj je žestok kaznom. I govore oni koji ne vjeruju, zašto mu se ne spusti znak od gospodara njegovog? Ti si samo opominjač, a svaki narod imao je vodiča. Allah zna šta svaka žena nosi i šta umanjuju materice, i što uvećavaju, a svaka stvar kod njega je po mjeri. Znalac nevidljivog i vidljivog, veliki, preuzvišeni. Isti je od vas onaj ko skriva govor i koga oglašava, i onaj ko je skriven noću i onaj ko hodi danju.
Ima on uzastopne meleke ispred sebe i iza sebe. Čuvaju ga po naredbi Allahovoj, u istinu. Allah ne mijenja šta je u narodu, dok ne promijeni šta je u dušama njihovim. A kad Allah želi narodu zlo, tad tome nema odbijanja, a nemaju oni mimo njega nikakva zaštitnika. On je taj koji vam pokazuje munju, strah i nadu i stvara oblake teške. I slavi ga grmljavina sa hvalom njegovom i meleci iz strahopoštovanja njegovog i šalje gromove te pogađa njima koga hoće, a oni se prepiru o Allahu, a on je žestoke sile. Njemu je priziv istinski, a oni koji prizivaju mimo njega ne odgovaraju im ništa. Oni su samo kao onaj koji ispruži svoj dlan prema vodi da bi stigla ustima njegovim, a neće mu ona stići. A dova nevjernika je samo zabluda. I Allahu pada na seždu koje je na nebesima i zemlji, milom i silom i sjenke njihove, ranim jutrima i predvečerima. Reci, ko je gospodar nebesa i zemlje? Reci, Allah, reci, pa zar uzimate mimo njega zaštitnike, koji neće vladati za duše svoje korišću, niti štetom. Reci, da li je jednak slijepac i onaj koji vidi? Ili, da li su jednake tmine i svjetlost? Zar su načinili Allahu ortake koji stvaraju slično stvaranju njegovom, pa im stvaranje izgleda nalik? Reci, Allah je stvoritelj svake stvari, a on je jedini onaj koji pokorava. Spušta s neba vodu, pa teče koritima smjerom njihovom, te bujica nosi pjenu narastajuću, a od onog šta pale u vatri, tražeći ukrase ili izrađevine, troska je slična toj. Tako Allah navodi za primjer istinu i laž, pa što se tiče troske, tad odlazi naplavina, a što se tiče onog što koristi ljudima, pa ostaje u zemlji. Tako Allah navodi primjere. Onima koji se odazovu gospodaru svom bit će najbolje, a koji mu se ne odazovu, da je njihovo sve što je na zemlji i slično tome usto, sigurno bi se time iskupljivali. Ti takvi će imati zao obračun i njihovo sklonište bit će džehennem, a loše je odmorište.
Pa zar je onaj ko zna da je ono što ti se objavljuje od gospodara tvog istina, kao onaj ko je slijep? Jedino se poučavaju imaoci razuma. Oni koji ispunjavaju zavjet Allahu i ne krše ugovor. I oni koji sastavljaju ono što je Allah naredio da se sjedini i plaše se gospodara svog i boje zlog obračuna. I oni koji trpe tražeći lice gospodara svog i obavljaju salat i udjeljuju od onog čim smo ih opskrbili tajno i javno i uzvraćaju zlo dobrim, ti takvi će kao ishod imati dom. Baš će Adna u koje će ući i onaj koji je činio dobro od očeva njihovih i žena njihovih i potomaka njihovih, a melici će im ulaziti sa svake kapije. Selamu alejkum, zato što ste se strpili. Pa divna je kuća ahireta kao rezultat. A oni koji krše zavjet Allahu nakon ugovaranja njegovog i kidaju šta je Allah naredio da se sjedini i čine fesad na zemlji, ti takvi će imati prokletstvo i imat će oni zao dom. Allah pruža opskrbu kome hoće i uskraćuje i raduju se u životu dunija, a život dunija je samo užitak u odnosu na ahiret. A oni koji ne vjeruju govore, što mu se ne spusti znak od gospodara njegovog, reci, uistinu, Allah zabluđuje koga hoće, a sebi upućuje onog ko se obrati. One koji vjeruju i one čija se srca spomenom Allaha smiruju, bez sumnje, spomenom Allaha srca se smiruju. Oni koji vjeruju i čine dobra djela, ugodnost će oni imati i lijepo povratište. Tako smo tebe poslali u zajednicu prije koje su već prošle zajednice, da im učiš ono što ti objavljujemo, a oni ne vjeruju u milostivog. Reci, on je gospodar moj, nema Boga osim njega, u njega se pouzdavam i njemu je povratak moj.
a daje da se Kur'anom pokrenu planine ili njime rasječe zemlja ili njime progovore mrtvi. Naprotiv, Allahova je odredba svaka, pa zar nije očajno jasno onima koji vjeruju da hoće Allah, sigurno bi sve ljude uputio i neće prestati da pogađa udar one koji ne vjeruju zbog onog šta rade ili padati blizu boravišta njihovog dok ne dođe obećanje Allahovo. Uistinu, Allah ne krši obećanje. I doista su poslanici prije tebe bili ismijavani, pa sam puštao one koji nisu vjerovali, zatim bih ih dograbio. Pa kakva je bila kazna moja? Pa da li je on taj koji stoji nad svakom dušom, onim šta zaradi? I načinili su Allahu ortake, reci, imenujte ih. Zar ćete njega obavijestiti o onom što ne zna na zemlji, ili je to vanština govora? Naprotiv, uljepšana je onima koji ne vjeruju spletka njihova i odvraćaju od puta. A koga Allah zabludi, tad za njega nema nikakva upućivača. Imaće oni kaznu u životu dunja, a sigurno je kazna hireta mučnija i neće oni imati od Allaha nikakva spasitelja. Primjer dženeta koji je obećan bogobojaznima, teku ispod njega rijeke, plodovi njegovi su stalni i hladovina njegova. To je rezultat onih koji se boje Allaha, a rezultat nevjernika je vatra. A oni kojima smo dali knjigu, raduju se onom što ti je objavljeno, a od stranaka je onaj ko poriče dio toga. Reci, samo mi je naređeno da obožavam Allaha i da mu ne pridružujem. Njemu pozivam i njemu je povratak moj. I tako smo ga objavili kao sud na arapskom. A ako bi slijedio strasti njihove, nakon što ti je došlo nešto znanja, ne bi ti imao od Allaha nikakva zaštitnika, niti spasitelja. I doista, slali smo poslanike prije tebe i davali im žene i potomstvo, i nije bilo za poslanika da donese znak izuzev s dopuštenjem Allahovim. Za svaki rok ima knjiga. Briše Allah šta hoće i utvrđuje, a kod njega je majka knjiga. I ako ti pokažemo dio onog čime im prijetimo ili te uzmemo,
pa samo je na tebi dostava, a na nama je obračun. Zar ne vidite da mi dolazimo zemlji, umanjujući je s krajeva njenih? A Allah presuđuje, nema tog ko će suzbiti presudu njegovu, a on je brz obračunom. I doista su spletkarili oni prije njih, pa Allahovo je svo planiranje. Zna šta svaka duša zarađuje, a saznaće nevjernici ko će za rezultat imati kuću ahireta. I govore oni koji ne vjeruju, nisi izaslanik, reci, dovoljan je Allah svjedok između mene i između vas i onaj kod kojeg je znanje knjige.